Preseljenjem sa ovoga svijeta osoba gubi kontakt sa ovim svijetom i prestaju sva njegova djela osim troje, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to je trajna sadaka, odnosno djelo koje čovjek učini, pa ono ostane nakon njegove smrti da traje, odnosno da njime se koriste drugi ljudi. Druga stvar koja je izvor koristi nakon smrti osobe jeste nauka, naučno djelo ili nauka koju osoba ostavi u nasljeđe drugima. A treća stvar jeste islamski odgojeno dijete koje se nakon smrti moli za svog roditelja. Dakle, jedan od načina da se sjetimo i svojim sjećanjem uzrokujemo korist i sevab našim umrlim, dakle članovima rodbine, prijateljima i slično, jeste da proučimo određene kuranske ajete, odnosno kuranske sure, sa namjerom, odnosno i darujemo sevab od istih pomenutim umrlim osobama. Što se tiče ajeta i kuranskih sura koje tom prilikom mogu biti učene, naravno ne bih ograničavao jer ne znam šta osoba koja pita zna od Kur'ana Kerima. Dakle, može se učiti bilo šta što je osobi poznato iz Kur'ana Kerima, što zna na pamet. Ukoliko zna više stvari, poželjno je da prouči što više. Može se posebno učiti sura Jasin za koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje i preporučuje da se uči umrlim osobama. Dakle, ko zna učiti Kur'an, najbolje je da prouči čitav Kur'an i daruje za dušu svog najbližeg klana rodbine koji je preselio. Ko ne zna učiti Kur'an, neka uči bilo šta što zna od kuranskih sura, dakle suru Kul huvallah ili bilo koju drugu suru, neka je prouči više puta. Ukoliko ne zna ništa od Kur'ana Kerima na pamet, neka se obrati uzvišenom Allahu dželešanuhu dovom, svojim riječima i zatraži oprost, zatraži magfiret za svog člana rodbine i to će, ako Bog da, biti izvor sevaba, nepresušni izvor sevaba koji će trajati i nakon smrti osobe. Kada neko od vas hoće uraditi nešto, neka mimo farza klanja dva rekata, a zatim neka kaže: Allahu moj, ti znaš šta je dobro.